يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وخليله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، počnemo s imenom Allaha Jalla Jalaluhu, donosimo salavat i salat poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu podružnicu, na njegove ashabi, na sve nikoga slijede su njega dana. Večerašnja tema mnogima nije nepoznata, tako svi su nešto čuli o ome čemu ćemo mi govoriti, o jednom od predznaka sudnjeg dana, je li tako, Deđalu. Na nešto na što svi poslanici upozoravali svoj narod, a i poslanik sam vas posebno upozorio svoj narod, naš umet, i posebno ga opisao i dao smjernice kako se ponašati ako se, ja tako, zatrafi neko od muslimana, a on se već pojavio. Iako se kaže da je najveće zlo i najveća fitna, najveći nered na koje su poslanici upozoravali, na koje je poslanik sam vas nam kazao, da je najveća fitna od Adem, ali i sam do sudnjega dana, nije Deđal jedina stvar, ili možemo kajati, nije najveća stvar za koju se boje poslanik sa sveme za svoj umet. Ima i stvari, da ako je poslanik sam znao kazati, ja se bojim, jer za sumet više od fitne Deđala. To ćemo išla spomenuti na samom kraju. Kad govorimo o Deđalu, jel' tako, danas svi bolje da govore o stvarima koje su, kažemo, gajb. Jer ljudi vole gajb, duša takva da voli gajb, da voli nešto što neko drugi ne zna. Ili ono što će se desiti u prošlost, isto da ljudima nije gajb prošlost, jel' tako? Ha? Prošlost je kao manji gajb od budućnosti, jel? Svakako da jeste. Ono što se desilo u prošlosti, ha? Mnogi ljudi mogu saznati iz knjiga, iz, ne znam, iz ahbara, nekakve informacije i tako dalje. Međutim, budućnost ne može znati niko. Ni jednu jedinu sekundu naprijed, da kamo stotnama, hiljadama godina unaprijed šta će se dogoditi. I onda je ljudima interesantno kada mu se govori šta će se desiti nakon 100 godina, 200 godina. Još ako stvari dosta zanimljive i nešto je ogromno, nešto je veliko, onda je to još zanimljivije, jel' tako? Poslanika sallallahu alejhi ve sellem obraćanja ljudima su bila većinom kratko. Kažem jednu poruku, jednu poruku, objasnim neke stvari. Međutim, kada je govorio o sudnjem danu, trajalo je to, satima je trajalo kazivanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja sami su sjedili od sabaha do podne, od podne do kindije, do kindije, do akšama, do akšama, nisu mrdali. Nisu pitali, treba li jesti, služi jedni, sam gledali, ništa. Slušao su poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa stvari koje poslanik sam se spomenuo jeste i Deđal. Poslanik sam se rekao da će pojaviti se ovom umetu 30 Deđala. Posljednji je Kezab, onaj veliki Deđal, da kažem, onaj pravi Deđal, tako. I mi smo govorili, ako se sjećate, spominjali smo neki Deđala koji su pojavili u metu ranije, da svi oni koji kažu za sebe da je poslanik, on je lažljiva se, ne Deđal. Kasnije ćemo isto tako spomenuti, ljudi su pokušali da negiraju i postojanje Deđala. Da je to nekakva iluzija, da je to nešto zamišljeno, da je to laž i tako dalje, da je to općenito fitna, ali kažemo, jeli, onaj, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mislio na čovjeka od krvi mesa. Pa kažemo, najveća fitna za ljude, jel tako, će biti Deđal. Nema jednog poslanika da nije upozoravao na ovu fitnu i na ovaj nered. A ko je on? Je li on džin? Je li on šetan? Je li on čovjek? Znamo da je on čovjek od krvi i mesa.
Je li tako? Mnogo se danas pokušava, primjer, govorili su za Deđal, jednoki, čoravi. On nije jednok. Kako su pokušali prevesti, on je u stvari ima dva oka, na jedno je čorava, drugo je skroz zatvoreno, je li tako? O, to nije to, dva oka ima, na jedno je skroz čorava, na drugo malo vidi. Pa kažu, to je komunizam, gleda samo jednim okom, dunjalničar, kapitalizam. Znači, interes je samo jedna stvar, to je kao da jednim okom gleda, drugo nema. Ili to je televizija, jedno oko, tako. Sve su to nekako pokušali da prevedu da je to nešto drugo, samo da nije čovjek od krvi mjesa. Ne, mi kažu da je to čovjek od krvi mjesa. Naročito, ako tome pridodamo, hadis koji govori o jednim sajadom. Znači, u Medini se za vrijeme poslanika sa Seleme raširila priča da među jevrejskom djecom ima momčić za kojega smatraju komšije i ljudi da je on deđal o kojem se govori. Pa je poslanik sa Seleme otišao da ga zijarati tamo, jeli, u njihov kvart, pa je se sreo s ovim nesajadom. Pa je sa njim razgovarao, pa ga je pitao da li ti vjeruješ da sam ja Allahov poslanik. Pa je on pitao da li ti vjeruješ da sam ja Allahov poslanik. Pa su oni razgovarali, pa je poslanik i drugi put sa njim razgovarao. Pa mnogo uleme kažu i govorili su i mnogo ashaba, na čelu sa Ibn Omerom, sa Džabirom, sa Ebu Zerom, koji se znao zaklijeti Allahov poslanik da je on Deđala kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve selleme upozoravao i ukazivao. Jel tako? Međutim, on je, postoji tu i određeni problemi kako da pomirimo hadis u kojem se spominje hadis, spominje se hadis Džesasi, da je on zatvoren na jednom ostru, uvezan u lanci, da čeka svoj izlazak. Pita je određena pitanja, pa kaže, ako je Sajad bio za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i bio u Medini i obavio je hađ, išao je s ljudima u džihad, primio je znači islam, i poginuo je s muslimanima, kako on može biti taj koji je zatvoren na ostrvu? Međutim, kažu, ovo je vrijeme u kojem je sam pojavio, pa je odveden na ostrvo, kasnije će drugi put pojaviti i tako dalje. Znači, pokušao je ulema da pomiri ova dva hadisa, da nađe nekakvu srednju, jel tako, srednji put između toga, pa da kažu. Međutim, kažemo, drugi kažu da to nikako nije, nego da je to bio dječak koji je znao, bavio se sihrom, bavio se magijom, bavio se, ne znam, zvijezdama i tako dalje, tako da su ljudi sumnjali u njegove, jel tako, ona je sposobno da on nije taj, iako su hadijskom, kaže da on nikada neće ući u Medinu, nikada neće ući u Meku, a bio je ovaj Misajad i u Meku i u Medini. Međutim, ako bi uzeli mišljenje da je on, da je Deđal taj Misajad koji se pojavio u Medini, koji je bio u Medini, onda je svakako ukazao da je on čovjek od krvi i mesa. Hadis koji govio Misajad, mnogo je hadisa i mnogo je rasprava tako na ovu temu, nije potrebno to sada, jel tako, ona ima knjige koje su napisane, ima hadis koji spomenu sve ove hadise koji govori, i ne, nimalo sumnje da im Sajad i bio i postojao hadis kod Buhari i kod muslima i tako dalje. Međutim, navodimo to, jel ako uzmemo da je Ibn Sajad, da je Deđal, šta je Deđal, kao da je čovjek, jer se poslani sam se sa njim već sreo, tako. Kad se bude pojavio sam Deđal, prije samo u njegovog izlaska imali ćemo nekoliko znakova, nekoliko događaja koji će uputiti da je već Deđal je na vratima, da je na putu negdje da se pojavi. Prvo je dolazak Mehdija. Je li tako? Znači, prvi znak da je Deđal izblizu je dolazak samo ili pojava samo Mehdija. Drugo, Melhame ona, ili bitka koja će se dogoditi između muslimana i kršćana, je li tako? Pa nakon toga oslobođenje Konstantina, Istanbul, je li tako? U kojem kad oni budu javljeni se da je došao šta? Da se Deđala pojavio na istoku. Biće malo Arapa u to vrijeme. Također, hadis spominje da će 3 godine prije samog pojave, prije pojave Deđala, šta će se desiti? Suša. Kad kada je poslanik sa Al-Salame, 3 godine prije pojave Deđala, Allah će vam te smanjiti padavine, ono, jeli, u prosječne padavine, opašće za jednu trećinu.
a jedno što zemlja daje, bit će manje za jednu trećinu. Naravne godine će biti isto tako za jednu trećinu, to znači već dvije trećine, tako. Da bi one naredne godine, treće godine, Allah šanu obustavio sve padavine, i zemlja neće ništa davati, nema rastinja, nema krumpira, nema pšenice, nema kukuruza, nema ništa. Jel tako? Znači, on dolazi u vrijeme kada će biti mnogo fitnije, mnogo ratova, mnogo bolesti, mnogo neštašica, glad, jel tako, ubistva, mnogo stvari će biti tamo da će vrijeme i prostor i ono što se dešava biti spremno da ga dočeka. Jel tako? Pa ćemo onda vidjeti kako on iskorištava tu situaciju da bi mogao ljudima, jel tako, proglasi sebe, on proglašava sebe, poziva sebe, jel, ljude i u luhijet, i u rububijet, da je on Bog, da je on gospodar, da je on ovo, da je on ono. Znači svašta nešto, Allah Šanu njemu će mogućiti da može ljudima prikazati, zato što Allah Šanu i svojim mudrstvu htio da se tako dogodi. Jel tako? Ako nema kiši, a nema nabrat ni jabuka, ni krušaka, ni pšenice, ni kukuruza, ne mogu ljudi živjeti od hrane. Mogu li? Trebalo bi da mogu. Spominjali smo hadis, koji se spominje Miraž poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da mu je propisano gore 50 namaza. Ako ljudi moraju 50 namaza obaviti u jednom danu, svaki 15 minuta namaz, šta će, kako će zaraditi? Znači firme i pošte i ovo što ima ovakvog oblika, sada to je nemoguće. Ostaje jedno da nešto oni kopaju da radi, a nema ni za to vremena. Onda mora padati iz s neba. Je li padalo s neba ljudima prije? Padalo s neba. Međutim, to je vrijeme drugačije. Poslanik sam sada ne govori da će padat s neba. Kur'an spominje da je ljudima padalo s neba. To je gotovina bila. Samo sjedi, zikr i jedi. Hoćeš tako zaželiš, ima. Tada neće biti zato što na zemlji neće ništa ni biti. Nema krušaka, jabuka, šljiva, krompira, nema ništa. Potrebno je nešto drugo da hrani ljudsko tijelo. Obično je zikr i učenje Kur'ana, jel tako, hrana za dušu, da se čovjek lijepo osjeća. Ne možeš ti pojesti krompir pa se žena te ne sluša, ideš ti pojesti krompir i da te žena sluša. Može li to? Ne može. A ljudi su znali, ako i ne sluša žena, ako i ne sluša i djeca, ako i ne sluša jahalca, da je do njiha. Sabi su znali, kažu, ako smo primijetili malo da nešto ima negdje nešto, da ne sluša, konj nešto se otima, nešto nervozan. Žena malo, i ona malo digne glas, nešto tamo, djeca nešto i ona, komšija, kažu do nas je. Potrebno da mi malo svoje redove popravimo. Gdje sam zapio? Malo zikra, malo namaza, malo posta, Bogem, fali mi. Idi na to malo dodati i popravi se tu. I nisu rekli ne pojest krompir da me žena sluša. Međutim, došlo je vrijeme kada nema krompira, kada nema ovih stvari, potrebno je nešto da čovjek jedi. Pa sami pitaju poslanika, sallam, šta će biti to, kako ćemo živjeti? Bo? Traži, moramo nešto jest. Kaže, šta kaže Allah poslanik, sallam? Njihova rana će tada biti tahlilu takbir. Njihova rana će biti tada la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, zikr. Znači, zikriš, nisi gladan. Izgleda nije sve kao Allahu akbar, a ti si. Zato što, je li tako, zakon koji mi danas poznajemo i muđize i keramet, muđize koji zvati poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I keramet koji su davati ljudima, koji se daju, koji će biti davani, je potpuno suprotno pravilima koja mi poznajemo. I u to vrijeme će se desiti keramet i počne se Allah Dželešanu tim ljudima. Dobro, ovo je sve nekakav predznak da je on tu i šta? Blizu, ima tu i predznaka tako, Mehdi, pa gospodine Konstantina, pa ova velika bitka, pa nestaješ sa 3 godine, znači sve to ukazuje, samo on što se nije pojavio. Mi imamo hadis, koji je poznat hadis Džesasi. Poznat hadis Džesasi. Fatim ibn Qais se prenosi da je
prenao hadis poslanika, sam se da je poslanik, sam klanjao namaz, pa rekao, ljudna, sjedite, da mi ispričao nešto. Kad došao mi je Tamim Dari, jel tako, ispričao mi priču, a kaže, ja sam već o tome prije vama govorio. Pa kaže, bili su na moru, njih, on, inako, oko 30-ak njih. I kaže, mjesec dana nas je oluja nosala, mi nismo znali gdje se nalazimo. Dok jednom nije naš brod pristao negdje tamo na nekakvo ostrovo. Na ostrovo nas je dočekala nekako stvorenje. Dok jedna kaže u ženskom rodu, neka žena nekakva, ne znam ko razumiješ, kaže, nije se znalo gdje je kraj, gdje je početak, glava, od zadnjice se nije raspoznavala. Toliko je bilo dlakao nekako, čudnovato i tako dalje. Pa smo pitali, šta si ti, ko si ti? Pa kaže, ja sam Džesase. A Džesase od Džes... nešto što treba otkriti, nešto što treba osjetiti. Pa Džesase upotrebljava za špijune, znači oni nešto špijuniraju, nešto. Pa kaže, ova Džesase je stvar bila kao njegov nekakav stražar, jer ona kupila haber, i vijesti onome što se događa vani pa prenosila samo Deđalu. Zbog toga nazvate Džesasa. Allah što on najbolji zna. Kaže, ja sam Džesasa, ali kaže, ima unutra čovjek jedan učite kod njega. On se pobija, lovi, šta je ovo, razumiješ? Kad sluša tamo, još veće iznenađenje. Kaže, krupan čovjek, nismo ikad vidjeli krupnijeg čovjeka, niti jači okove. Kaže, ovako su mu ruke bile zavezane za vrat. Pa kaže, ko ste vi? Kaže, mi smo Arapi, tako i tako, kaže, ima mjesec dana na Soluja, kaže, voda po ovim morima, kaže, pristala smo ovdje, mane, kaže, sase, tamo poslali nas tebi, aman, zeman. Kaže, odakle ste? Tako kaže. Kaže, da vas pitam o nekim stvarima. Pa pitaju nahlu, Bisan, o palmovniku Bisan. Kaže, šta je sa njim? Daje li plodove? Kaže, daj. Kaže, još malo pa neće davati plodove. Šta je, kaže, sa Buhejra Taberi? Kaže, šta je sa onim jezerom Taberi? Kaže, malo vode u njima. Još kaže, malo pa neće u njima biti vode. Na ono što danas kažu, samo četvrtina vode je ostala od onoga kompletnog jezera koliko je bilo količina u njima. Pa pitan, šta je sa Ajnu Zahr? Šta je sa jednim izvor, zove se Zahr? Kaže, ima vode, ima, još kaže, malo pa će presušiti. Pita šta je s poslanikom koji poslati nepismenim. Kaže, pojavio se, živi u Mekiji, sad je u Medini, Arapi smo poslušiti, tako dalje. Aha, kaže, držite se njega, sad ćete uspjeti. Kaže, još malo pa će se meni dati dozvola da ja izađem. Ja se kaže, Mesih koji će, i nam je kazao neke stvari. A subhanallah što je zanimljivo, pita i sve tri stvari se nalazi u Palestini. Znači i ovaj Bostan, i ovaj izvor, i ovaj Buhejra, sve se nalazi u Palestini. I na kraju će Deđal gdje završiti u Babu Ludu, Palestini. Znači pita u Palestini i na kraju će završiti u Palestini. Sve u Palestini. I svi poslanici, kuda su poslanici prolaze kroz Palestinu, kroz Šam. Pa Deđa njiha pita tako, onaj, šta se dešava i kako se dešava. Ako uzmemo ovaj hadis, da je, i kaže poslanik sam se ovo što mi ispričao, Tamime Darije, istina, jesam ja vama pričao prije toga, kažu, jesi li ovo poslaniće. Za ovaj hadis, znaš, kažu sve hadis, ashabi prenosi hadis od poslanika sa vasalama. Ovaj hadis prenosi poslanik sa vasalama od ashaba. Jel' tako? Iako ima hadise kod muslima, iako ima uleme koji negiraju hadis. Kada je u pitanju metne, kada je u pitanju scene, kaže ima tude sa stvari koje su neprihvatljive, tako dalje. Znaš na najbolji zna. Ako uzmemo ovu, postavlja se dvoje pitanja, gdje je ovo mjesto? Jer Tamim Dari kaže da je mjesec dana bio negdje, znači mjesec dana je išao desno lijevo, nosile ga onaj, oluje, mogu je ga odniti gdje hoće za mjesec dana, ljeto i more tako.
Jer on ne kaže ovdje kada se vratio, koliko je trajao kada je sašao za ostrovo, gdje je to bilo, znači ako je negdje bilo blizu, a? Jel to, kako kaže u Bermudskim trougama, jel? Iz Arabskog poluostrva da ga je odnio preko okeana negdje tamo u Bermudskim trougama pa se vratio. Jer i poslanik se kad je pitao Ibn Sajada, šta vidiš kada vidim prijestolje na vodi? Kada ti vidiš šeitanovo prijestolje, ti vidiš šeitanovo prijestolje. Oko Bermude ima dosta stvari koje su zapetljaje. Neki dan gledam šijskog jednog imama, kaže, izgleda da je Mehdi, njihov Mehdi, u Bermudima i kada je tamo pravi nuklearnu bombu za Iran, za šije. Otkroljenje. Bajka. I ono što s nama ispričali o Bermude, Allah najbolje zna. Jer ljudi ne šute, došlo je vrijeme da ljudi ne šute, znači izmiču se rukama i istoričarima, i fizičarima, i hemičarima, tako, a? Kažu, pa nima samo Bermuda. Taj kod kako se zove, u Americi, ima i kod Japana, ima i kod, ne govorim, desetak mjesta na zemlji da ima takvih tih mjesta gdje ako naiđe avion ili broda, oni nestaju. Ono mi se nekako vrlo kasno javlja, 1800 i koje godine se tek prvi put nekakav broj nestao, pa tek 75 je nešto, pa, znači vrlo malo informacija za šta se zaista dešava tamo, to niko, znači još nam ne daje informacije, on nešto, neko nešto tamo metlja i putlja nama i laži nam. Da se ne zna šta je, se ne možda otkrije, da ovo, da ono ili tako dalje. Onda se neki pokušali preko gole da nađu koje je to ostro liči na Deđalu u glavu, pa svi to snimili, pa svašta nešto. Međutim, kažemo i da se zna gdje je Jeđuđ i Međuđ. I oni su joj živi. Znači, ako su oni živi od Ibrahima alejhis selam, od Zulkarnejna, od Musa, i koliko hiljada godina već su negdje živi, kad su oni živjeli, jel tako, različita su. Predaje u koje se vrijeme dogodilo, znači to je hiljada godina, oni žive negdje i tako dalje. I negdje su unutra, šta jedu, kako, od čega, šta jedu. Ha? I nije mnogo više, nije na hiljade, Deđal je jedan negdje zatvoren u pećini, šta on ide, to ušte nije problem kako će, šta će da živi. Ali što ga hrani iz zraka, hrani ga kako hoće, radi šta on čini, šta on hoće. Znači, ne znamo gdje je mjesto, jel' tako, a znamo da je živ. I ako kažemo, ako negiramo hadis Jesasi, onda ćemo negirati postoje Deđala da je on živ. Automatski. Ali nije bitno. Nama ne daje plavo, ne znam, ni nade, ni nenade da je on sad živ, da čeka, ili da je tekst treba rotpada, izađe, ne igra to veliku ulogu u događajima koji slijedi. Jel' tako? Kako izgleda? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao Deđala kako? Kako izgleda? Da je čorav, a vaš gospodar nije? Nije čorav, jel' tako? Kurđave kosi. Jedno oko mu spominje kao onu grožicu, jel' tako? Da će mu iznad, znači na čelu će mu pisati tri arapska. Na arapskom će pisati kfr, što arapskom znači kafir i da se ne treba na sluncu, jel tako, na šlite. Dobro, koliko danas ljudi znaju čitati arapski jezik? Vrlo malo. Ali Allah je samo kad da ljudi nešto razumiju, onda će muslimanka sretni njega vidjeti na njemu da je on šta? Da je kafir. Zamislite vi koja je fitna, koja je nerid. Da si bolestan, da si ranjen, da te voli bubrezi. Oba bubrega u njemu pohila kamena. Jetrat, troze, damo oči, oči ispast. Uši te vole, upala ušiju. Srce, svijest infrakta do sad dobiju. Mozak, pet puta dobiju moždani udar. Znači, nijema šta. Dođe on kada je, samo pomiluje rukom, sve zdravo, sve dobro. Ubije čovjeka, pa ga vrati, proživi onom oca, onom majku, onom ovako, onom onako.
dadni ovo, dadni ono, kaže ja sam, jer je to da sam ja gospodara, sam ja Bog, ja sam. Ljuče ne mogu šta? Vjerovat. Ali kako čovjek da vjeruje kad dođe, prvo će on biti šepa nekakav, nikakav. Znači, nezgrapno mu izgleda, šijepo. Jel' tako? Raši je na ovom skupljenu i pustio dole. Ružan facu, kovrđav nekakav, prljav, smrdljiv, čorav. Što sebe ni, što mene liječi, što sebe ni liječi? Znači ti čorav, ne vidi, pa ne sebe liječi. Što si šepav, ideš u natraške, gdje ti fino, idi, budu nekima, nekim, budu nešto tamo. Faca, možeš sebi facu dat, bude tu nekakva lijepo, da ličiš na žensko, da kažem, jesi lijepko crca. Još i čora, pa da vidiš daleko. Ali, to bi trebalo primijetiti onaj koji imao, razumiješ, dobro, još ja vidim da piše na čelu kafir, još vidim da piše kafir na čelu. Kako ću ja povjerovati da si ti Bog? Znači, ne može to vjernik, ne može vjernik to povjerovati, šanse ne. Ne postoji nikakva šuma koju može se ubaciti da je on nešto. Međutim, oni koji ne budu vjernici, on to neće moći pročitati. Njega interesuje malo para. Ne malo, nego u to vrijeme vidjet ćemo njegovu fitnu, nego će to biti stvarno mnogo, mnogo para. Jel' tako? Odakle će se pojaviti? A? Poslanik spominje istok. Poslanik spominje istok. Spominje Asfahani, spominje Khorasan. Asfahani je područje negdje u sredini Irana. Koliko gledate Jugoslaviju pa vidite gdje je Sarajevo. Tako dođe Asfahan u Iran. A Khorasan je gore prema više sjeveroistok nek sami sebi sjever. Pa zauzima malo područje i Irana, malo i Afganistana i gore dođe Turkmenistan ili šta više dođe, koja država gore dođe od Jursku i Republika, ne znam tačno. Znači to je područje Khorasana. Khorasan je znači od Hur ili nešto tako je iranski, znači šem, znači sunce, znači zemlja izlazećeg sunca, ko što kažu za Japan. Tako i drugi ovam na ovom isto kažu za Khorasan, da je to zemlja izlazećeg sunca. Iz tog pravca će se on pojaviti. I ako uzmemo da je to iz pravca Khorasana, da je to iz Asfahana, ono što ja pročitao po zadnjem popisu, da je prošle godine 40.000 Jevreja imao Asfahan. Spoj rana. Znači on nešto gore traži, on nešto koliko je. A ko će ga najviše pratiti, to ćemo, jel tako? Onaj... Ko je sa njim najviše? Najviše sa njim je? Jevreja. Najviše sa njim je? Žena. Najviše sa njim je ljudi, munafika, muslimana. Oni koji su džahili, nekakvi ili tako, ne znaju ništa, ni o vjeri, ni o sebi. Sa njim će biti i nekoliko šta i beduina, Arapa. Znači, bit će sa njima i Arapa. Iako su ovdje, kad se kaže na Arapi, većina se ludira na muslimane. Kad kažemo danas Arap, misli se na muslimane. Međutim, imamo Arapa dosta koji su kršćani. Znači, kad odete vi sad u Damask, Abdullah, Muhammed, Ahmed, Mustafa, Samir, Amir, kršćani. Znači ništa, to nije puno sredine, kršćani takvih imena. Međutim, kažem, većina Arapa su šta? Muslimani. I onda oni koji su muslimani, Arab, znači koji su beduini, jel' tako? I nije se Deđal zavesti. Onaj kome Deđal dođe pa mu oživi onaj oca i majku, to će biti Arab. Biće beduin. Kad kaže da ti oživim oca i majku, hoću. Ustani, bavo i mama. Kad ustane i kaže, sine, dragi, ovo je gospodar, nimu se pokori. To će biti Arab, neće biti neko Perzijanac gore ili ne znam nekakav Afrikanac. A govori poslanik sam da to je Arabi. Znači ova grupa će doći sa Deđalom. Šta je s ovim drugim ovamo sa zapadnja, hoće li ovi ratovi prije toga sve, negdje nikog nema, ali što najbolji zna. Spominje se broj 70.000 Jevreja koji će doći sa Deđalom i Asfahana. Stići će, gdje će stići?
na svako mjesto na zemlji. Znači, nema, kaže, nijednog kari, nema nijednoj kari, nema nijednog sela u koje neće stići. Ima loda kakvog sela, da je vi znate, po Bjelašnici. Lukomir. Znači, ni Lukomir neće ostati da ne dođu njega. Ni Lukomir. Osim u Meku i Medinu. Na putanju pro Medini, što čak se spominje, da će se on popijeti na Uhud, i da će gledati i vidjeti će ovo je Kasr Ahmed, ovo je dvorac Ahmedov. Mislim na poslanika, sa sveme, džamiju. Pa će kada krenuti da sa svojom svitom dođe do Medine, međutim stajeći meleci sa sukanim sabljama. Pa će tamo, ima jedna zemlja, ima jedan dio slana zemlja, kako je zovu, ili tako, blizu Medine, tu će se ulogoriti. I tu se spominje da ćemo izaći mladić, zemlja će se prvo zatresti, kaže, pa će svi munafici i nevjernici izaći iz Medine, a ona će izaći, najbolji stanovnik Medine, momak, pa će stati pred Deđala, pa će onaj pita ga, ko si ti, kaže, ti si lažu, poslani stavala sam ovo na seba vijesti, od tebi da si ti taka, pa će ga opisati pred ljudima. Kažu li on ljudima, Deđal, vjer, ako ja njega ubijem pa ga oživim, hoćete mi vjerovati? Kažu, hoćemo. Pa ga on šta kad će ga, ufatit će ga, pa će ga uzeti testeru, pa će ga razrzati. A Deđal će na dolu stostani dio dole u kražnici, on će to sabljom, sekrom da rastavi. Pa će onda reći na dvije dijelova, a sad se spojite. Kad se spoji, onda će ga pita, ko sam ja sada, kad sad sam još više uvjereniji da si ti Deđal, da si ti Allahom ne prijatelj. Ali kaže, haj sada ako možeš. Pa će Allah šanu, on će htjeti, Allah šanu će zabraniti da drugi put ga ubije. I na ulicu će ga onda ufatiti, baciti ga u vatru. Da će ga baciti u vatru, pa kada to je najbolji šehid u umetu. Znači, neće moći stići u ova dva mjesta. Spominje se također da neće moći ući u Mešćid Aksa i Mešćid Tur. Međutim, Allah šanu najbolje zna. Rivajat, ovom su slabiji, priče od ovoga su tako slabe. Da neće moći ući u Mešćid Aksa i Mešćid Tur. Međutim, ono što znamo tačno je za Meku i Medinu. Za Meku i Medinu. Koliko će ostati na zemlji? Kada je poslanik sam ostat će? 40. Ili dede u Džesas sam on kaže ostat će 40 noći. U drugom hadisu kaže ostat će 40 dana. Prvi dan je? Kao godina. Drugi? Treći kao? Ostali dan su kao? Pa kaže Savi, Allah poslije kako ćemo klanjati? Kako ćemo klanjati? Poslanik sam objašnjava, znači, kaže brojte, računajte. Znači, ako uzmemo da je u običnom danu saba u 6, pone 12, 6, 12, 12 i tako. Brojite vi tako, sate kako ćete brojati, i tako klanjate tu godinu dana. Da li će stati sunce, da li neće zati sunce, stati će 10, mi to ne znamo. Ali neće, brzo će se kretati. Pa po najbrže oblaka. Možda je to jako najbrže avion, znači ne postoji kada ni jedno mjesto na zemlji da neće u njega ući. Ne postoji ni jedno da neće u njega ući. Znam se kolika je ta poslovnost takvog stvorenja. Dobro. Šta je njegova fitna? Šta on poziva, u što on poziva, šta on govori? Spominje nekoliko stvari u kojima se spominje Deđal. Prvo je znači da će on masovno zavoditi. Prvo što će znači smatra sebe Bogom spadat gospodara. Je li tako? On će pozivati da je on Bog, da je on gospodar, da on može. Zašto? Zato što ja mogu nešto. Je li tako? Ona sjećate sa Ibrahima, ali se kada raspalju. Šta kaže? Kaže, ja sam šta? Dajem život smrt. Što znači, ako ja mogu da život smrt, pa ja sam gospodar, ja sam Bog. Ako mogu ovo, ako mogu ono, znači ja sam takav. Ubi ovog, nemoj ovo ovako, dobro, hajde vidimo sunce s desne strane, s lijeve strane. Deđal, Allah će se Deđalu dati mnogim stvari da može.
Kad kaže da kiša pada, hoću, pada kiša, pada kiša. Mjesec, taj ga ne vidiš, ne vidiš ga sada. Sad snijeg pada avgust, sad će snijeg pada avgust. Imamo od jabuka, nema, za 5 minuta će biti. Ajmo. Cvijeće plana za 5 minuta jabuke. Nikakva ovca tamo, budi fina, dobro, ispun 20 litara mlijeka. Znači, njima će ono što dati što ti rekli nešto, on može neki, neke stvari. Međutim, vidjeli smo situacije kada on neće, kada dođe, izađe ovaj vjernik, kaže, ajde sad ubij, ajde sad probaj. Znači, Allah što će u određenim situacijama šta dvotu, takvu nezgodnu situaciju da neće moći ispuniti ono što on govori. Međutim, kad je sa njim će ići džennet i nar. Ono što je džennet u stvari kod njega je nar. U njegovat kaže iće rijeka od, iće za njim dvije rijeke. Jedna je u obliku vode, a druga je u obliku vatri. Međutim, kad je to je u stvari suprotno kod njega, ono što vi vidite kao hladnu vodu, to je u stvari vatra. Što vidite kao vatru, to je hladna voda. Pa kaže, poslanice, ko se zatrfi, znači, teško je to, znam kako izgleda vatra, treba skočiti u vatru. Znači, ti vjernik, ali treba opet u vatru skočiti. Pa kaže, poslanice, nek zatvori oči, onaj ko bude, ko se zatrfi, tako se taj, nek zatvori oči i nek se sagne, nek se napije vode, to će biti hladna voda. Znači, ljudi tamo stoji, gledaju, raspravljaju se ti sa njim. Buk ti vatra, ovam fina voda, flaširana. Kakva će? Teče rijeka. Boga mi, ako ideš u glavnu rijeku, stvari vatra. I treba ljudima pokazati da si ti iskren, da ne vjeruješ u deđala. I ti treba skočiš u vatru. I ljudi će, znači, imat, ako malo posumnjaš, ne valja. Zato će preživljavati i biti na velikim deđama samo pravi vjernici. Oni koji budu sumnjali, da kaže, pa možda on jes, možda nije. Zato neki koji negiraju, kaže, pa ako bi bilo ovako sa deđalom, onda bi samo pravi vjernici, onda oni koji su malo slabi vjernici ne bi uspjeli. Pa ono, ko ti krije? Znači, izađe čovjek, kaže, ja sam Allah, i ti sad malo čekaj, vam. Pa to je dokaz protiv tebe, nije za tebe dokaz. To je dokaz protiv tebe, nije za tebe. Naravno, ide čovjek, sa njim vatra i sa njim voda. I ti treba skočiš u vatru. Ako ti to ne znaš, ako nisi posle saznao, ti slavi, ti ćeš skočiti u vodu. Zato ću skakati u vodu, u stvari odeš u vatru. Ima tefsir ili ima utjecaj na, da kažemo, što kaže, mrtvu prirodu, na životinje. Znači, kad kaže, pada je kišo, pada je kišo. Pada je snijeg, pada je snijeg. Rasti jabuke, rasti jabuke. Zemljotre, zemljotre. Vatra, vatra. Voda, voda. Od takvih nekih situacija, jel tako stvari, što on zaželi, tako će se i događati. Doće narodu, kaže, vjerujete li imam? Vjerujem. Nema ništa, rekli smo, 3 godine je bila suša. Jedva malo hajvana, samo kaže, ove livade zelene. One mršave, kraj ovoce što je bilo, hajmo, 5 minuta tamo na pasu se mlijeka, mesa, kokoš i jaja, potrema nosi. Sve ne može, nek šta je bolje, tako. Odu drugima kažu, vjerujete li vi u mene? Ma ne, ti lažu ovako. Jel tako jest? A? Ovo je ono što su malo imali pokrepa, stoka, posluši sino što su malo uspjeli prije sabrati, nigde ništa, ostali bez ništa. Znači imaće utjecaj da može ovakve stvari činiti i da može s ovim stvarno ljude zavoditi. Ako hoćeš sa mnom, ehlem se ehlem. Doći u mjesto i pozvat će bogatstva i zemlji. Ko zna šta kakvog se zlata, edukata ima. I iće za njim ko roj pčela. Bogatstvo. Koliko treba zlata, koliko treba edukata? Samo za grbi, samo ostaje, samo ostaje. Zavoće sad tim ljude. I treba to preživjeti u situaciji kad treba da umriš. Znači radi svoj životu i smrti, da umriš na islamu ili da živiš na univerzitetu. Proberio to dvoje. Kako smo kazali, Allah će samo će dati da može oživjeti mrtvi. U jednoj situaciji će to biti, pa kažemo, stvarno će se desiti ovaj momak koji izađe iz Medine, pa će ga zaista šta raspoloviti ljudi, njegova vojska će ga raspoloviti, bacit će jednu stranu tamo, jednu vanu crijeva, mrtva, pa će ono izdajati te dvije stvari, spoji. Spoji čovjek kakav je bio. A? Jel to
Zamislite, kad ljudi gledaju to sa strani, to nije Copperfield, to nisu mađončar, to je stvarno. Možda opipaš. Ali kad bude rekao nam Arapu, vjeruješ u mene, pa kaže, to živim, bavim, vam pa ću vjerovat. Pa kaže on, pokaže njihov kabur. Pokaže, ustanite, ustanemo i babo i mama. Međutim, kaže za djeca, će se šetan, da će se dva šetana pretvoriti u oblik njegovih roditelja, pa će reći, sine, ovo je tvoj gospodar, povjeruj njega. Pa će on povjerovati u njega. Sam mislite ovakvim situacijama kako će se ljudi ponašati, nije ni čudo da ljudi posrnu ispred ovoga i da mu vjeruju. Nije ni čudo. Naš narod koji je u džehlu, koji je malo slabo, koji se nije pripremio za ove situacije. Bošnja primjer. Bio Bošnja ili bio Albanac ili Arab, poslanik se spominje Bošnja, poslanik se spominje Arapa. Ako je Asfahan, spominje gore Perzijance. Ako je Horasan, spominje gore ove Turkmene gore, ili Turke koji su na tome, na tim prostorima. Jel' tako? Dobro, imam jednu stvar koja je nama plaho bitna. Kako se spasti od njega? Znači, ako se zatrfiš ti, bježat. Dobro. Prva je stvar koja je sigurno da ne dođeš u iskušenje jeste da budeš u nekim Medini. Ali mogu li svi muslimani biti u nekim Medini? Ne mogu. A oni koji budu blizu, oni koji imaju munafikluka u sebi malo i nifaka, neće ni oni ostati u Mekki Medini. Nema ni njima ostati. Znači, ja malo, ali da navijam za drugu stranu, ne može. Drugo je, znači ovo ako može, ali drugo ako ne može, bježati. Znači, bježati ispred njega u brda, sklanjati se. I ako se dođu u svako selo, znači da li će biti u Lukomiru ili neće, to mi ne znamo. Jer mnogo je sela da dođe u njih, ako se misli baš na sela, ako se misli na veće gradove, najveće pokrajine i tako dalje. Ali ako malo što nam dao da dan ko godina, kako će izgledati dan ko godina? Da li će se zaustaviti sunce ili će nešto se drugo dogoditi, to mi ne znamo kako će se dogoditi. Ali činim se da će mnogi ljudi šta? Posrnuti. Zato kada čovjek ne treba od sebe da dođe u situaciju da iskušava sebe ako nije vjernik. Znači čovjek treba da bježi. Da bježi ispred njega, da ne bi došao u situaciju da ne pani iskušenje. Jer ovaj je došao Arab, sam sebe izvao. Kaže, hoću, povjerovat ću ako proživiš mi babu i mamu. I on ti preživio, šta da? Naravno da ćeš past na ispitu. I mi tem je, kada se zakačio se jednom sektu, oni koji su mogli skakati u vatru, pa im ne prži vatra, vidjeli ste oni sihrbaza po televiziji u vatru, tamo pa gore, pa preko onog stakla, pa ovo, pa ono. Pa je halifa došao i kaže, evo, rasprava bila, javna. Kaže, ja i on se okupamo, naložite vatru, najveću koju možete, ja i on ispod ruka i vatru ćemo ući. Kaže, nek Allah sprži, lažova. Kaže im, te mi je, Allah nisam imao ni malo šubhe da će mene Allah sačuvati, a da će njega spršiti. I kada došao sam se kupo, vratio se, kaže, on je pobjegao, nije smio. Ali nisam ga ni malo imao šubhe da će Allah mene pomoći, a da će on izgoriti. A treba, hajde rekao makar prst, ne. Kupat će i gaći se i uva u vatru. Pa da vidimo onda, kad se ja ti okupamo, kad ja počnem to, ajde kurču, kad prvni od tebe tvoji džini šetanje, da vidimo šta će se dogoditi. Jel? Međutim, čovjek ako nije siguran da može tu izdržati, ne treba ni da kriče da on iskušava svoga gospodara. Kad ide, ja, ako gospodara. Ne, ti trebaš dobrog imana, dobre vjeri, da se ne bi dogodilo. Tvoj gospodar uvijek je dobar. Nije nikad ne dobar. Ali ti treba da budeš dobar. Treba općenito tražiti, kad se god čovjek sjeti, da traži zašto od Deđala, tako? Sjetiš, kaže, da me Allah sačuva u našim skupovima, nigdje ideš, da me Allah sačuva takve fitnije, takvog nereda. Učenje znanja.
Ovaj čovjek, ovaj momak koji će izaći iz Medine, krenuti, izaći pred Dežala, šta će kazati njemu? Ha? Ovako nas je obavijestio o tebi naš poslanik sa vas. Pa mu citira hadise koje mu je poslanik sa spomenuti. Ovaj momak je bio u znanju, imao je znanje. Koliko je prošlo godina od poslanika sa vas? Do sada 1000 i... Koliko, kada će se to dogoditi? Pa momak u toj fitni, u tom neredu izlazi i kaže ovako nas je obavijestio. Kod Buhari je ovako, kod muslima je ovako, kod Tirmizi je ovako. Ja znam da si ti tako. Pa čovjek može samo zadrži i da pređe ovakve stvari. Jel, ja znam kad će se bujru, da imaš šta možeš uraditi. Međutim, reći, hajde Boga, daj, možeš mi pretvoriti to u zlato, a pretvori se u zlato. Ma ko će izginuti? Ko će dati svoju glavu? Djeca, žena, plaću, kukuću. Jel tako? Treba to sve, sve položiti na lavanju šlanu putu. I čovjek može da padne u iskušenje. Također, treba spominjati, ulema bi trebala puno da spominje imami na hudbama. Da se često na hudbama koristi i spominje njegovo ime, njegova fitna. Predavanjima, tako da se skupuri, šta može se sve dogoditi i šta čeka ljude i kako da se sačuvaju od toga. Jer će doći vrijeme, kako se spominje, da sam spominjali, doći vrijeme kada će ljudi zaboraviti da spominju takve i takve i takve stvari, pa među nama spominju i Dajjala. Kad im dođe, onda je kasno. Istijazef i tešehev, također dova, ne tehijatu. Ne tehijat, pa salavati, pa? Dova. Pa dova. Traži čovjek da ga lašno sačuva od vatre, kaburskog zaba, fitne, mahljave, mati, života, tako i smrti, i traži da ga lašno sačuva. Svaki dan, na svaku namazu, subhanallah, Allah šanovi je propisao da se traži zašto da je džal namazu. Nije to tek tako džal. Iako ne nas spominje zašto da je džal nije spominjati u Kur'anu, je tako, kolika je važnost, koliko je njegova fitna, mnogo je onoga, Allah šanovi spominje je međuđa Kur'anu, je tako, spominje faraona, spominje životinju u Kur'anu, znači izdaći zemlje, je tako. Iako samo silazi na Isa, spominje se u Kur'anu, jel tako? Pa kaže dok se spominje Isa, u njega je vezan je Deđal. Spominju se preznaci neki, kako se kaže, da kada dođu neki preznaci, neće vrijediti čovjeku iman ako prije toga nije vjerovao. U hadisu spominje da to može biti životinja, da može biti Deđal i da može biti izlazak sa zapada. Znači imamo mi i šareta da je to Deđala. Međutim, imenom nije Allah Žešanu spomenuo Deđala u Deđala Kur'ana. Ali evo vidimo u namazu, svako namazu. Međutim, vjerujem da mnogo muslimana ne zna ovu dovu. Tako, posle salavata suči rabbe natna fidunja, ali dova o zaštu Deđala mnogi ne znaju. Jedno što je postavno jeste da suči prvi 10 ajeta u jednom rivajetu, zadnjih 10 ajeta, a ima rivajet da spominje cijela sura Kef, kompletna sura Kef. Jel' tako? Kad čovjek sretne, kaže poslanik, ako sretne neko od njega, nek donese zašto Allah Dželešanu, Allah Dželešanu će dati da zna pročitati. Ti čuo pojavio se Deđal, ovo da je nekada došao u Beograd, u Zagreb, tamo, eto gdje prema Sarajevu. Ti odaš, srećeš sa njim. Imaš vremena da proučiš ajet, imaš vremena da ovo doklanjaš, imaš vremena da proučiš suru Kef. I još ako se sretneš sa njim, vidiš, piše Kefr, tražiš zašto, kaže poslanik sa njime, neće te Deđal ništa moći učiniti. Znači neće ti moći ubiti, neće moći primjer nanijeti zlo na tvoju familiju, na tvojim govedima, na tvojim imetku itd. Kanče sam, neće nam svugdje moći tako plavo. Nailazi će on na vjernike, na otpor, na mnogim mjestima. Ali čovjek bi trebao da zna. Sada postavimo ovdje u Minasu i da kažemo, hajmo, u red, prvi 10 ajeta, sure Kef, jedan za drugim učiti. Pa neće još Deđal izaći. Aha, kad izaće kasno je, nema se više odakle učiti. Allah šanom će uzdignut Kur'an, jel tako sa zemlji. Jedno jutro kad se ustane, uzmeš onaj Musa s polce kad pogledaš, sve je bijelo.
nema nijednog harfa napisana na instrancama. Nijednog harfa, nema što dakle da učiš. A toliko je Musafa štampano i u Mekiji, Medini, i u Turskoj, i u Iranu, i Bosni, i tako dalje. Ali otvoriš bijelo sve. Odakle ćeš učiti? A to čovjek, ako se ne pripremi, ako ne nauči ove stvari, neće imati korist, neće imati vremena tada da se, ha, da to radi. Mnogo je stvari, reci. Mnogo je stvari koje spominju, međutim, njegov kraj je gdje u? Biće u Mediji, jel tako, Mediji će voditi rat protiv njega. I onda će se u Damasku, kako se spominje, Minatul Bejda, u Šertu Damas, da će to na istoku Damaska, i danas dan, znaje se tamo tako, Munara, gdje se Isa sada spustit na, Melit će ga spustit, kad budu grinsti da klanjaju na Saba. Jel tako? To će biti odlučujuća bit, kažu oni, sad ćemo mi, kad klanjamo Saba, Deđale će okružio meščit, čeka da oni sklanjaju. Što oni napao da su klanjali, nije napao. I šta će se desiti, Mehdi će reći Isao, koji će klanjati ispod poslanika. Jel tako? Međutim, poslanik sam se ispred poslanika, sam se klanjao, ko je Abu Bekr? Ko je još klanjao? A? Amr ibn As, jeli? Jel tako? Tako će Mehdi klanjati ispred Isa alejhi selam. Međutim, zna da je sašao Isa, vidi tu situaciju, znači on će pobjeda je na pragu. Pa kaže, ovaj imam, ovaj džemat učin da mu ti budeš imam, a ne ja. Uspostavljen ovaj džemat da ti budeš imam. Kad sklanjaju namaz, otvori vrata, Deđal stoji. Kad ga Deđal ugleda, ha, ovu, šta je, otko ti? Čeka. I poreni. A nisu spominje da će Isa selam imat miris. Koji god nevijenik osjeti njegov miris, umrće tog mirisa, a njegov miris kada dopire, dok je dopire njegov pogled. Znači, gdje vidiš stopi, nema, ne može dalje isti. Slagirao se, slupčuo se, nema. Pa će ga goniti sve dok ne dođe do, dok ne prođe u ovu, jel tako, svijetu zemlju, dok ne dođe do Babu Ludi, jel tako, gdje će ga stići i kad ga ne bi ubio, on bi se stopio istu, isto sura, tako da nas imaš drugim stol da ga poliješ, vodom bi se stopio. I sada sve će ga ubiti šta? Ubiti kopir. Nakon toga će završiti oni koji budu njegovi pomoćnici. Je li tako, ponata bitka koja će se dogoditi od posljednjih bitaka. Nakon njega dolazi, je li tako, onaj, Jeđuđ i Međuđ, koji ćemo ih govoriti kasnije. Ono što mi je teli kazat, poslanik sa Veselem je upozorio na neke stvari za koje se bojio za svoj umet više od Deđala. Sada se poslanik sam se bojio za svoj umet više od Deđala. Čak spominio hadis, kaže, vi ćete biti u kaburama iskušani fitnom, kao fitnom Deđala. Kaburama. Dobro. Spominje se šta? Spominje poslanik sam dvije stvari. Da se spominje, da se boji za svoj umet poput fitne Deđala. Kaže, bojim se, ejmetun mubili. Imama koji će biti u zavodu, koji će otvoriti u zavodu. Kaže, ja se to bojim za svoj umet više od samog Deđala. I spominje drugu stvar koju kaže, eširku lehafi. Bojim se za svoj umet, šta? Skrivenog širka. Misli se na? Rija. Da će čovjek krenuti da klanja, ima lađe štanu kad vidi tamo komšiju, ono što su baši. Ili druge stvari. Pa se poslani sam, kaže, da se za vas više bojimo Deđala. Iako je Deđala, kažemo općenito, međutim, kaže, ima, kad već govorimo Deđalu, kažemo, poslani sam, se spominje i ove stvari. Rekli smo da također ima ljudi koji su negirali postojanje Deđala. Prije smo Atezile i Džehmije i druge sekte negirali
I oni koji su uzdeli ovakve, ovakav način razmišljanja, da stavljaju razum ispred, ispred dokaza. Ako se ne sviđa s mojim, ako mi ne odgovara onome što ja mogu skontat, ne bi to trebalo tako ni biti. Imamo reformiste koji su poznati tako ko Mohamed Abduhu, Mohamed Rešid Rida, tako dalje, Ebu Aibe i tako dalje, koji su negirali da je Deđal nešto što opipljio čovjek, ovo čemu mi govorimo. To je neka iluzija, to je nešto ispričano, ne znamo kako ćemo ozlo dogovoriti, pa hamo ga mi tešhisiti, hamo ga malo napraviti kao nekakvu ličnost, nešto. Je tako? Ima neđe nešto, ko baba roga nekako. Međutim, ništa to od... Znači, svi hadisi, to nema veze, znači, to nisu hadisi ispravni. Međutim, sam, kad god čovjek pokuša da dovede ispravnost hadisa ili Kur'ana, uvijek upadne u zamku. Zato što oni često puta u svojim negiranjima deđala i drugih stvari, primjera kažu, deđal nije toliko sposoban da to zavodi i ne bi bilo pošteno da Allah šanu da njemu takve stvari koje su na stepenu da ređi muđe i zaposlanika sa nas. Neko je obični lažov. Sirbaz nekakav, jel tako, sposobnjaković da uspije ljude zavoditi. To je deđal. A onda nakon toga na drugim strancama kaže ima deđal ne postoji nikako. Čekaj, sad si rekao da je deđa nažu, da je to nekako ovako, da je ovako. A sad vamo skroz nešto drugo šta ti govoriš. I sam čovjek upadne u zamku, jer ne može drugačije nego mora opustiti zamku. Laži su kratke noge. Jel' tako? Prvo, muđice poslanika su bile, jel' tako, dokazi jasni, ispravno nije tu bilo nikakve pomjese, laži. Jel' tako? Dođe meni čovjek i kaže ja sam Allahov poslanik. Prvo ti se Allah poslanik, imaš ti kakvu kerame, imaš kakvu mođu, ma ima. Poslanik ti može doći sad. Međutim, dođe im deđal, ja vidim da piše kjafir, da je čorav, da je saka, da je prlja, da je smrljiv. I da mi kaže ili tako da ima sa sobom vatru i vodu, pa ja skućim od ono vatra. To nije da ređe poslanika. Jel tako? Ni nikako ne možemo poreći to sa muđizama. Tako da neke stvari bacuju šube da bi ljudi negirali postojanje šta? Postojanje deđala. Ili kažu to je, kako smo govorili, to je komunizam, to je rasizam, to je televizor, to je ovo, to je ono. Nije poslanik, čuju poslanik sam opsihren. Gdje može poslanik biti opsihren? Da je poslanik opsihren, onda bila došla u pitanju objava. Jel' tako? Pa negirali poslanica opsihren. Pa kaže Allah šanu, ono, vam te reke, sara, ja sam. Freslim, tarjen eba bil. Tarjen eba bil, čuj, poslovi, čuj. Došli slonovi vojska, Allah šanu poslao ptice, bacaju kamenčima. To sam malo crtano. Nije to tako bilo. Kako je bilo? Kaže, to je Allah šanu poslanja bolest, bakterije, neke zarazu, virus, i oni su od toga pomrli. I to mi možemo nazvat kako god hoćete. Pticama, skakacima, ruštacima, kako god možemo nazvat. Samo ako crvima možemo kako god hoćete nazvat. Ali to nije to. Tako da ljudima obaci šubhe, a ljudi smatraju da su reformatori, da su oni došli sa nečim što niko nikad prije došao, pa naravno ne mogu sami doći da predati prednost razumu nad Kur'anom. Ovo je otprilike, jeli, ono, kratili smo, iako s ovim možda dosta govoriti, ovaj ako je govoreno, molim Allah dželešanu da bude dokaz za nas, a ne protiv nas kad sretnimo sa Allahom dželešanu, a neće metak i djeca biti od أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة